Večer, gledate Sportissimo, sportski magazin na programu Pink M televizije. Za 7 dana fudbalska reprezentacija Crne Gore nastavlja kvalifikacioni ciklus za odlazak na evropsko prvenstvo u Francuskoj. Selektor Branko Brnović danas je objavio spisak igrača na koje računa za utakmicu sa Rusijom. Vikendom na sceni je klupski fudbal. Utakmicama 23. kola počinje treći dio fudbalskog šampionata Crne Gore. Kog ovog vikenda na redu je finalni turnir Kupa Crne Gore za odbojkašice. Domaćin je Bar, a polufinalni susreti na programu su sutra. Odlučujuće utakmice sa ekipom budućnosti koja će u mnogome biti ključna za rasplet u Jadranskoj ligi. Košarkaški klub Partizan se našao u velikim problemima. Sportissimo slijedi blok informacija iz međunarodnog sporta. Prvi Nikšić.com pivo fan kup u malom fudbalu. U toku su prijave za Podgoricu i traju do utorka 24. marta. Više detalja pronađite na www.nikšićkopivo.com. U prvom večernjem izdanju Sportissimo toliko, ponovo smo sa vama oko ponoći. Prijetno večer. Bar, a polufinalni susreti na programu su sutra. Odlučujuće utakmice sa ekipom budućnosti koja će u mnogome biti ključna za rasplet u Jadranskoj ligi. Košarkaški klub Partizan se našao u velikim problemima. Sportissimo slijedi blok informacija iz međunarodnog sporta. Prvi Nikšić.com pivo fan kup u malom fudbalu. Evropsko prvenstvo u Francuskoj. Selektor Branko Brnović danas je objavio spisak igrača na koje računa za utakmicu sa Rusijom. Vikendom na sceni je klupski fudbal. U trećem gledate Sportissimo, sportski magazin na programu Pink M televizije. Za 7 dana fudbalska reprezentacija Crne Gore nastavlja kvalifikacioni ciklus za odlazak na utakmicama 23. kola počinje treći dio fudbalskog šampionata Crne Gore. Kog ovog vikenda na redu je finalni turnir Kupa Crne Gore za odbojkašice. Domaćin je